U Republici Srpskoj sutra će biti sunčano i prijatno toplo uz moguć pokoji pljusak u brdskim pridjelima. Današnja temperatura kretala se od 19 do 24, dok će sutra iznositi od 22 do 28 stepeni. U ponedjeljak uglavnom bez padavina i djelimično oblačno uz temperaturu od 19 do 27 stepeni. U utorak će biti vedro i bez padavina sa temperaturom od 20 do 28 stepeni. U srijedu sunčano, vedro, bez padavina i još viša temperatura nego prethodnih dana, koja će se kretati od 23 do 30 stepeni Celzijusa.